Mihajlović. Još uvek Mihajlović, izvanredna odbrana Davidovića. Natrčava sa suprotne strane 1-0. 1-0. Budimir Vujačić. Dobro odigran dupli pas. Mić. Još uvek Mić. Mić! I 2-0! Prosto se prošetao kroz odbranu Crvene zvezde bek Mić. I bekovi u ekipi Vojvodine Mić i Vujačić. 2-0 za Vojvodinu. Mić. Iz velike udaljenosti. I 3-0. Pomoćni sudija je podigao zastavicu, reklamirao da je neko od igrača Vojvodine bio u ofsajdu, ali glavni sudija to nije uvažio. Bio je to strahovit udarac iz velike udaljenosti i lopta se od grudi golmana Davidovića odbila u mrežu. 3-0 za Vojvodinu, pobeda bekova. Jasno je da se ne radi o izmeni